Opredelio sam se za ovu stranku zato što mi se dopada njen program, zato što ljudi koji je vode imaju rezultate, prije svega predsjednik stranke Mirsad Kukić i ovdje u Prijedoru doktorica Azra Pašalić, rekao je Halid Muslimović, kandidat ove partije za Narodnu skupštinu Republike Srpske. Želim doprinijeti ovoj stranci da dobijemo što bolji rezultat. Ako dobijemo rezultat, pokušat ćemo doprinijeti boljem životu u svim sferama, od ekonomije, sporta, muzike. Spominjem muziku zato što to je moj fah i zato što je to zapostavljeno. I mislim da se može puno više donijeti, ali mogu i što se tiče ekonomije. Uglavnom, PDA je stranka za bolje sutra. Govoreći o pravima žena, Nisveta Hadžić, koja je na listi ove stranke pod brojem 7, istakla je da će se zalagati za prava žena jer smatra da se žene same moraju boriti za svoja prava, prava djece i sigurnost porodica. Žene ne smiju biti zapostavljene i one trebaju biti prepoznate u svim segmentima društva u Bosni i Hercegovini. Žene trebaju da više obrazuju kako bi se više pomoglo sebi i svojim porodicama. Bez jake lokalne zajednice nema ni jake države, rekao je Samir Hamzić, kandidat PDA pod rednim brojem 5. On je dodao da će se PDA boriti da zadrži ljude koji odlaze u inostranstvo kako država ne bi za koju godinu ostala bez radne snage. Situacija oko odlaska ljudi u treće zemlje zaista izmiče kontroli, jer je to rezultat dosadašnjih politika. Kako god to zvučalo, nastavili se ovakvim trendom, za 2 godine mi u Bosni i Hercegovini nećemo imati ni radne snage, a pogotovo kadrova, pogotovo za neke nove i, da kažem, evropske tehnologije. Na današnjoj pres konferenciji Gradski odbor PDA najavio je i tribinu ove stranke, koja će biti održana sutra na stadionu Berek u 18 časova.